Projekat zajedničke istorije zemalja jugoistočne Evrope nužan je zato što predstavlja preduslov njihovoj zajedničkoj evropskoj budućnosti, ocenio je premijer Igor Lukšić na promociji zajedničkih istorijskih čitanki zemalja jugoistočne Evrope na crnogorskom jeziku. Zajednički istorijski projekat, čiji su dio i čitanke, realizuje Centar za demokratiju i pomirenje uz podršku Evropske unije. Lukšić je kazao da se radi o projektu koji uključuje više hiljada nastavnika i omogućava da se među čitankama na engleskom, albanskom, bosanskom, hrvatskom, grčkom, makedonskom, srpskom i turskom nađe i crnogorska. Učenici naših srednjih škola, koristeći ove čitanke kao dodatne izvore literature, čitajući iste sadržaje, bit će u prilici da nauče više, ali i da izvlače sopstvene zaključke o tome šta se kroz istoriju dešavalo, kazao je on. Istovremeno, kako je naveo, novo izdanje čitanke omogućit će učenicima u ostalih 7 zemalja da saznaju više o Crnoj Gori, o njenoj ulozi u bitisanju u periodu od Otomanske imperije do Drugog svjetskog rata.